Juče je cijeli MMA svijet bio u šoku kada je stigla vijest da je UFC zvijezda Yoel Romero dobio otkaz. Romero je trenutno rangiran kao 5. borac u middleweight kategoriji, a posljednji meč u karijeri je radio protiv aktualnog šampiona do 84 kg Israela Adesanje. On u posljednjih 5 mečeva ima skor od 1 pobjede i 4 poraza, ali ti porazi su uglavnom od velikih imena. Dana White se nakon UFC Vegas 16 obratio javnosti i obrazložio zašto je Romero dobio otkaz. On je izjavio: "Nije samo Yoel, očekuju nas ozbiljni rezovi do kraja godine. Vjerovatno ćemo otpustiti oko 60 boraca. Yoel je izgubio 4 od posljednjih 5 borbi, ima 44 godine. Naš spisak boraca je poprilično krcat. Doći će do velikih rezova pred kraj ove godine. Vidjet ćete ovdje mnogo imena u narednih nekoliko nedelja. Ovo su teške odluke koje moramo da donesemo", rekao je predsjednik UFC-a. Romero će, ukoliko se ne penzioniše, karijeru nastaviti u nekoj od najvećih svjetskih organizacija. Spominje se ONE FC, PFL, Bellator, a možda Romera vidimo i u najvećoj evropskoj organizaciji KSV, gdje se bori mnogo naših regionalnih boraca. Podsjećamo da je KSV pozvao Anderson Silvu nakon otkaza UFC-u. Ukoliko dođe do ovoga, oni će se boriti u istoj kategoriji kao naši regionalni borci Aleksandar Džoker Ilić i Roberto Solić.